Dobroveče i dobrodošli na pregled 21. kola MTEL Prve lige Republike Srpske, u kojem je postignuto 17 golova. A postignuti su i sljedeći rezultati: Rudar Predor Sloboda 1-1, Romanija Slavija 0-0, Velež Alfa Modrića 1-1, Ljubić Kozara 1-0, Željezničar Sport Tim Drina 4-2, Famos Bsk 1-0, Sutjeska Leotar 1-0, Radnik Borac 1-0 i Omarska Laktaši 2-1. Nakon ovog kola Radnik je prvi sa 51 osvojenim bodom, 9 više od Laktaša, treći je Rudar sa 40, četvrti Željezničar Sport Tim sa 36, bod manje ima Famos, šesti Bsk 33 koliko ima i sedmi Leotar, osma Kozara 31, deveta Sutjeska 29, deseta Sloboda Mrkonjić Grad 27, bod manje ima Velež, 12. Borac sa 24 koliko imaju i Ljubić i Romanija, 15. Slavija sa 23 koliko ima i 16. Drina, a na posljednja dva mjesta sa 16 bodova su Alfa Modrića i Omarska. U jednom od derbija kola u Vojkovićima Famos je sa minimalnih 1-0 savladao ekipu Bska. U nervoznom početku, gdje su domaći igrači u želji da što prije dođu do lopte, često startovali i oštrije nego što bi trebalo, gosti su prvi priprijetili. Bilo je to iz prekida u 12. minutu, ali se dobro snašao golman Famosa Dizdar. 100 minut kasnije na drugoj strani dobro je intervenisao i Modić. Rezultat nervoze i oštrih startova je i povreda igrača Bska Stojčića posle ovog starta tire u 14. minutu. Domaći su protestovali, a gosti morali da prave prvu izmjenu. Gosti su u 34. minutu priprijetili slobodnog udarca. Pokušao je Savanović, ali se ponovo istakao Dizdar. Dizdar je svoju mrežu sačuvao i 3 minute kasnije posle udarca kapitena gostiju Miloša Perovića. Posle tog udarca iz ugla gosti su tražili igranje rukom domaćih igrača. Sudija Kukrika je samo pokazao da se igra dalje. Na početku drugog dijela 2 puta je pokušao Pirt. Prvo je izblokiran, a potom je bio neprecizan. Bsk je u 55. minutu mogao do vojstva. Posle greške odbrane gostiju i asistencije Perovića, Savanović je propustio 100% šansu. Gledalci su konačno dočekali da vide gol u 58. minutu. Domaći su poveli sa 1-0 golom Ognjena Stjepanovića. Ponovo je Savanović najopasniji po gol domaćih, ali iz direktnog duela Dizdar ponovo izlazi kao pobjednik. U 85. minutu posle slobodnog udarca Savanovića pokušao je Runjić da ugrozi Dizdara, ipak nije bio precizan. Do kraja nije bilo promjene rezultata i Famos je stigao do 3 boda. Po završetku utakmice došlo je do gužve na sredini terena, a glavni akteri u verbalnom sukobu bili su treneri obje ekipe, Vojvodić i Puzigaća. Ipak, zahvaljujući prisutnosti ostalih aktera, nije došlo do eskalacije ovog sukoba. Sigurno prije svega jedna teška utakmica, vidjeli ste i po ne tako dobrim uslovima, međutim ovo Famos što radi ove sezone je zaista za veliku pohvalu. Momci su pokazali karakter, ovako jednom malom mjestu, dosta dobra atmosfera, dobro se radi, jednostavno to smo naplatili uz naravno Palicu koja je neizbježna, to je šefova Palica. Čovjek koji zaista, i vjerujte mi, i neke rezultate, to jest neke utakmice zna kako, čak šta više i režira, momci to ispoštuju i rezultat nas zaista i prati, ali uz jako dobro ovim putem bi također iskoristio da čestitam Bsku doduše bila je veoma čvrsta utakmica, ali eto mojim momcima zaista čista desetka za ovu današnju predstavu. Očekivali smo jako tvrdu, jako tešku utakmicu, teren specifičnih dimenzija, specifičnog kvaliteta. Mislim da smo, kad generalno sagledamo, bili, ako ne i bolji protivnik, mislim da je rezultat nije realan. Mi smo imali 2-3 situacije na 0-0 situacija, pogotovo ova u drugom poluvremenu od Savanovića na 0-0 gdje, što se kaže, teže promašiti nego dati. Nismo iskoristili, međutim, Famos je kasnije iz jednog šuta ka golu dao gol. Utakmicu su onda, kako oni znaju, priveli kraju i mi smo kasnije u drugom poluvremenu promijenili sistem igre, međutim, kad dođete u Vojkoviće ovdje, zadnjih 20 minuta, kad domaćin ima rezultat, oni to jako dobro koriste. Zadnjih 20 minuta nije bilo neke specifične igre, ni s jedne ni s druge strane. Puno duela, puno skokova, puno auta, puno nekog prekida, nije bilo igre, međutim, mi se okrećemo u drugoj utakmici, a ovom prilikom želim da čestitam ekipi Famosa na 3 osvojena boda. U nervoznoj utakmici na momente protkano i oštrijim startovima od dozvoljenih sudija Kukrika je pokazao 7 žutih kartona, 5 domaćima i 2 gostima.
U narednom kolu Famos gostuje u Mrkonjić Gradu, a Brsk će ugostiti sastav Omarske. Ljubić u 21. kolu u Prnjavoru dočekao Kozaru i upisao 7. ovosezonsku pobjedu. S druge strane, tim iz Gradiške je ostao na 9 pobjeda, a poraz u Prnjavoru bio im je 8. ove sezone. Moment odluke desio se u samom finišu meča. Kapiten domaćih Aleksandar Žižak je majstorski izveo slobodan udarac i postigao svoj 7. gol ove sezone i obezbijedio Ljubiću 3 boda. Koliko su im značili svjedoči i veselje nakon majstorski postignutog pogotka. Mogli smo da vidimo danas jednu izuzetnu utakmicu za uslove naše prve lige. Mogu da kažem da smo danas igrali protiv odličnog protivnika ekipe Kozare i da je današnja utakmica i intenzitetom i kvalitetom bila iznad prosjeka lige. Naši igrači su danas uspjeli u zadnjem minutu da naplate izuzetnu borbenost, ne samo na današnju utakmicu, nego u zadnjih nekoliko kola gdje oni imaju izuzetan odnos i ovom prilikom im još jednom čestitam na zasluženoj pobjedi. Čestitam domaćima na pobjedi. Mi smo igrali utakmicu bez ikakve kvalitete u posjedu i kad igraš takvu utakmicu na nivoju 3. 4. lige zaslužuje samo poraz. Ljubić u narednom kolu gostuje u Kozarskoj Dubici kod Borca, a Kozara je domaćin Veležu iz Nevesinja. Radnik nastavlja sa odličnim igrama i sve bliže šampionskoj tituli. Ove subote za protivnika su imali tvrdu i kvalitetnu ekipu Borca iz Kozarske Dubice, koji su savladali sa minimalnih 1:0. U 4. minuti Alvarez prolazi po desnoj strani, ubacuje, a gosti izbacuju loptu samo do Živkovića, koji šutira sa vrha kaznenog prostora pored gola. 3 minute prije kraja prvog poluvremena Alvarez je ubacio sa desne strane, nakon nekoliko promašaja lopta stiže do Živkovića, koji pogađa za 1:0. Korner za Radnik u 68. minuti. Dobro ubacivanje, ali niko ne uspijeva ubaciti loptu u gol. Najbolju šansu Borac je imao 15 minuta prije kraja utakmice, kada se nakon slobodnog udarca u prilici našao Krneta, ali iz okreta pogađa stativu. Mogu da kažem da smo fantastično otvorili drugi dio prvenstva, 4 utakmice, 4 pobjede. Očekivano teška utakmica, to govori rezultati Dubice u prva 3 kola. Znali smo da će ovdje doći u jednoj zatvorenoj varijanti da probaju na kontre, pol kontre, ali jednom ne baš toliko dobrom i kvalitetnom igrom, ali rekao bih disciplinovanom igrom. Smatram da smo na kraju sasvim zasluženo pobjedili i osvojili 3:0. Jer smo odigrali jednu odličnu, organizovanu, disciplinovanu utakmicu protiv veoma favorizovanog Radnika, kome smo, ja mislim, tu jedinu priliku i dozvolili i pobjedili su se 1:0 zasluženo, ali nas raduje da je jedna kombinovana, miješana ekipa odigrala jednu veoma dobru utakmicu i to nam daje podsjek za naredne utakmice, jer u ovoj utakmici smo pokušali da damo priliku i onima koji su imali prilike manje u prethodnom periodu. Radnik u narednom kolu gostuje Drini, dok je Borac 12. sa 24 boda i u narednom kolu dočekuje Ljubić. Komšijski derbi u Palama između Romanije i Slavije iz istočnog Sarajeva završen je miroljubivo. Komšijski podjelom bodova susret je završen bez pogodaka 0:0. Prvo polovrijeme bilo je za zaborav. Igralo se između 2 šesnaesterca i golmani na jednoj strani Milošević i drugoj Sirćo nisu imali posla. Prvi udarac prema golu bilježimo u 42. minutu. Pokušali su domaći preko Nuhela, ali Sirćo ni ovaj put nije morao da interveniše. 13. minut drugog dijela donio je prvi udarac u okvir gola. Šutirao je Pekić, ali direktno u dobro postavljenog Sirću. 6 minuta kasnije uzvratio je kapiten Slavije Nikola Bjeloš, ali nije pogodio okvir gola. Veliku 100% priliku Slavija je propustila u 74. minutu. Alešević se izborio za jednu loptu, odlično ubacio na peterac, a Stefan Arbinja iz odlične situacije šutira pored gola. Golman Romanije Mladen Milošević u 82. minutu spriječuje Nikolu Bjeloša da goste dovede u vojstvo od 1:0. Jako teška utakmica, obje ekipe su bile pod imperativom pobjede i možda smo mi malo više bili iz razloga što igramo kuće na domaćem terenu i svaka utakmica je bukvalno kao neko finale. Mislim da ljudi koji danas došli imali šta da vide, malo otežavajuće je bilo lošiji teren,
ali na kraju mislim zasluženo podjela bodova. Tako utakmica kako smo mi očekivali, tako smo ispremali ova 3-4 dana unazad. Znači, znali smo da neće biti igre, da je teren loš, da će lopta više biti u vazduhu nego na zemlji. I pored svega, mislim da smo bili bliži pobjedi, imali smo dvije, tako da kažem, dobre šanse, nismo ih iskoristili. I šta je tu? Možemo biti na kraju zadovoljni i sa jednim bodom. Fudbaleri Romanije poslije 21. kola zauzimaju 14. mjesto na tabeli sa 24 osvojena boda, koliko još imaju Borac na 12. i Ljubić na 13. mjestu. U sljedećem kolu Romanija gostuje u Modriči. Ekipa Slavije je stepenicu niže od Romanije, 15. sa bodom manje, ima 23 osvojena boda. U 22. kolu Slavija će dočekati sastav Rudar Prijedora. Kao i uvijek. Dakle, pravi poznavaoci uživaju u Bavaria pivu još od 1719. Da, nazdravljali su sa njom i kada je Beethoven kreirao svoje besmrtne melodije. Čak i kada su brkovi bili popularniji od fudbala. Uživali su u njoj i u eri magičnih izuma. U Bavaria pivu uživaju i danas, zato što je njen ukus ostao isti kao i uvijek. Biti izvrstan je moguće. Odvaži se razbiti kalup. Potpuno novi Hyundai Tucson. Osnaži svoj svijet. Ioniq 5. Potpuno električan. X-Live-Bet te časti. Potraži S-Bon i uzmi dodatnih 100% bonusa na prvu dnevnu uplatu svaki dan. 100% odlična prilika za zabavu te čeka na xlivebet.com, gdje igra nikad ne prestaje. Nema brige za gige, nema brige za gige. Ja se slikam gdje go stignem, šaljem dalje, igram igre. Nema brige za gige, nema brige za gige. Širam dalje, igram igre, nema brige, imam gige. Ništa stres, ništa bijes, je lagan sam ko zlato, sve okej, sve za 5. Svega ima maksimalno, zovi na Face ili Insta. Ako trebaš me instat, WhatsApp, Viber ja imam. Biraj šta ti se sviđa, ne baguje, ne šteka. Zbog brzine neta samo katujem te klipove. Zaril se i šteka, iz čarovnog paketa razni efekata 200. Ekipa spremna čeka, hoće večo da se zeza. U Nevesinju podjela bodova Velež Modrić Alfa 1-1. Bio je ovo tek drugi remi ove sezone Veleža, četvrti Modriće, koja je osvojila bitan bod. Za gosta je meč dobro počeo. Nakon kornera najbolje se u 16-tercu domaćih snašao Dragan Jolović, koji je svoj tim doveo u vojstvo. Igrao se 14. minut. Domaći tim je uspio da dođe do izjednačenja u 32. kada je glavom sjajno pogodio Sergej Prodanović. Ispostavili se kako je ovo bio i konačan rezultat meča. Pa jedna dobra utakmica, jaka, puna tempa, iako je po broju kartona, vidjeli smo 2 crvena kartona i malo tenzije pred kraj, bez obzira na sve to mislim da je sve bilo fair, korektno i muški odigrano sa obje strane. Mi smo imali taj problem da smo morali dobar dio drugog poluvremena igrati sa igrača manje. Imali smo neku ideju možda malo pred kraj više da napadnemo, ali zbog tog deficita u broju igrača nismo uspjeli. Pa ću da kažem da smo na kraju ipak odbranili taj bod. Vidjeli smo jednu lepu utakmicu, nadam se da je publika zadovoljna kvalitetom igre. Ja iskreno nisam zadovoljan rezultatom. Imali smo protivnika koji je jako disciplinovan, pre svega u tom defanzivnom bloku bio čitavu utakmicu. Imali su prvo poluvreme posebno istaknutog pojedinca golmana koji je bukvalno 3 lopte vadio iz 90 i čestitam mu na sjajnoj partiji. Primili smo ga opet iz prekida, jako sam razočaran da smo pustili opet igrača na drugoj stativi samog Jolovića. Tako da negde opet kad sve podvučem, zadovoljan sam kvalitetom igre, nismo se dovoljno adaptirali na taj blok protivnika i nisam zadovoljan pre svega rezultatom.
Velež u 22. kolu ide u Gradišku kod Kozare, dok Modrić Alfa dočekuje Romaniju. Sutjeska je upisala prvu pobjedu ovog proljeća. Na svom terenu savladali su Leotar sa 1:0, a Leotar je nastavio igrati toplo-hladno, pobjeđivati kod kuće i gubiti u gostima. Utakmica u kojoj domaća ekipa bila bolja tokom većeg dijela meča i na kraju stigla do minimalne pobjede. U 15. minuti brza kontra domaćih. Mojović asistira Blagojeviću, ali ovaj ne uspio pogoditi iz neposredne blizine. 5 minuta poslije iz kosa je pokušao Dačević, njegov udarac brani Vidaković. Jedini gol je viđen u 51. minuti. Korner sa lijeve strane za domaće, najviši u skoku je bio Vide Ivanović koji je postigao, ispostavit će se na kraju, jedini gol na meču. Najbolju šansu Leotar je propustio u 63. minuti. Paranos je pobjegao po desnoj strani, šutirao iz kosa, na mjestu je bio Dabić. Utakmica tvrda, na nekolike šansi na jednu na drugu stranu. Nažalost, primili smo gol iz onoga čega smo se najviše pribojavali iz toga prekida. Znali smo da je Sutjeska najopasnija iz prekida. To smo uvježbavali čitave nedelje. Nažalost, jedna greška. Pustili smo igrača na drugoj stativi kako Sutjeska dava golove i primili gol i izgubili 3 boda. Poslije 1:0 smo se malo vratili nekim izmjenama prinudnim, što zbog izmjena, što zbog povreda, što zbog taktičkih nekih stvari smo pokušali nešto promijeniti ritam utakmice, isto kao smo napravili 2-3 šanse, 2 dobre šanse i nažalost nismo dali gol. Mislim da je danas bila prava prvenstvena utakmica. Mi smo bili pod imperativom da pobjedimo. Na kraju mislim da smo zasluženo pobjedili i ono što smo i očekivali da iz prekida damo gol, to se i obistinilo i u svakom slučaju čestitam svojoj ekipi na pobjedi. Sutjeska je 9. sa 29 bodova i u narednom meču gostuje Laktašima. Leotar ima 4 boda više i u narednom kolu dočekuje Željezničar. Fudbaleri Rudar Prijedora i drugu utakmicu za redom na svom terenu odigrali su neriješeno 1:1. U prošlom 20. kolu Prijedorčani su remizirali sa ekipom Romanije, a u ovom 21. kolu bod iz grada na Sani odnijela ekipa Slobode iz Mrkonjić grada. Gosti su prvi priprijetili, ali golman Rudar Prijedora, Trišić, ipak uspio da zaustavi loptu koja je imala čudnu putanju nakon što je pogodila jednog domaćih igrača. Već posle minut igre u drugom dijelu mogli su domaći do vodstva. Agbegbe, koji je ušao u igru na polovremenu, brži od svog čuvara, ali i neprecizan. Minut kasnije Prijedorčani su se ipak radovali. Joel da Silva Paulo odlučio se na udarac iz velike daljine i savladao je Vukovića za 1:0. U 75. minutu veliku grešku Nikodinovića u gol ne pretvara Joel da Silva Paulo i tako domaći propuštaju priliku da dupliraju prednost. Samo 4 minute kasnije stiže kazna. Pravim Eurogolom Milan Nenad sa nekih 25 metara praktično lobuje Trišića koji je bio na 1,2 metra ispred gol linije. Do kraja su domaći pokušavali da stignu do nove prednosti, ali nisu uspjeli da stvore ozbiljniju priliku iz koje bi ugrozili gol Vukovića. Definitivno, najgore što nam se moglo desiti, to je to nevesinje, sad kad podvučemo crtu. Mislim da nam je ta utakmica najviše se obila od glavu jer smo apsolutno mislili da će sve lakše utakmica sljedeće biti jer smo imali kvalitet i ono što mogu definitivno kažem, ako su smatrali da je Romanija bila možda slučajnost, danas definitivno to nije bilo. 2 različita poluvremena, prvo smo prespavali bez ikakve energije, drugo smo malo podigli energiju, došli do tog gola, imali još jednu šansu 100% da možda i završimo utakmicu i onda po ko zna koji put nevjerovatan šut 30 metara, jedini okvir gola primimo u gol. Nemam ja šta igračima reći. Ovo je njihov trenutni maksimum i vidjet ćemo šta i kako dalje u budućem periodu. Mi smo došli ovdje bez, da kažemo, četvrtce igrača, pokušali smo kroz neku promjenu sistema, jednostavno u odnosu na igrače što sam imao, pokušao sam napraviti sistem prilagodljiv njima. Na kraju se ispostavilo da smo poentirali sa tom formacijom. Od početka Rudar je diktirao i posjed i ritam. Mi smo pokušali iz neke kontre da zaprijetimo. U prvom poluvremenu uspjeli smo iz neke situacije da ugrozimo gol Rudara. Rudar nas je preuzeo, drugo poluvrijeme odlično njihovo otvaranje, promijenili su i sistem igre. Mi smo se pokušali prilagoditi, opet strpljivo smo čekali tu neku situaciju da dođemo da ugrozimo gol. Uspjeli smo Eurogolom Milana Nenada da
izjednačimo rezultat i privedemo utakmicu kraju. U 22. kolu fudbaleri Rudar Prijedora, koji su treći na tabeli, gostuju u istočnom Sarajevu ekipi Slavije. Sloboda, 10. tim na tabeli u narednom kolu, dočekaće na svom terenu u Mrkonjić gradu ekipu Famosa. Željezničar Sport tim je na domaćem terenu dočekao Zvorničku Drinu. Tim Branislava Krunića je u prošlom kolu izgubio od borca u Kozarskoj Dubici, a Drina je remizirala sa Sutjeskom. U 21. kolu Željezničar je u efikasnom meču slavio pobjedu 4-2 i došao do 11. trijumfa ove sezone. Na početku meča u 7. minutu Stefan Kerezović je doveo domaće u vojstvo nakon jednostavne akcije koja je počela od golmana domaćih. 7 minuta kasnije domaći tim je duplirao vođstvo. Dugo je lopta bila u 16-tercu gostiju, a na kraju je loptu u mrežu zakucao Milan Jević. Pitanje pobjednika praktično je rješeno u 17. minutu kada Željezničar dolazi do trećeg gola. U 16-tercu je oboren Aleksa Vintonji i to je penal koji je u gol pretvorio Marko Blanuša. Gosti su u finišu prvog poluvremena uspjeli da postignu pogodak, a u strijelce se upisao Radomir Krstin i pri rezultatu 3-1 ekipe su otišle na odmor. U drugom poluvremenu još 2 gola u samom finišu meča. Najprije u 85. minutu četvrti gol za domaći tim postigao Miloš Bajić nakon kornera. Konačnik Željezničar Sport tim Drina 4-2 postavio je u 90. minutu Daniel Čulum iz penala kome je prethodio faul Milana Jevića na Dragi Maksimoviću. Bio je to 7. gol Čuluma ove sezone. Nastavili smo u ritmu u kome smo počeli ovu polusezonu, pogotovo na domaćim utakmicama. Odigrali smo jednu kvalitetnu utakmicu gdje nam se odmah na početku utakmice otvorilo, gdje smo postigli i prvi, i drugi, i treći pogodak i malo smo se onda, da kažem, pred kraj prvog poluvremena opustili i dozvolili smo protivniku da postigne taj pogodak, tako da drugo vrijeme nismo igrali, da kažem, toliko dojmljivo koliko smo htjeli da igramo i da damo priliku ostalim igračima. Ali eto, da kažemo, rutinski smo preveli utakmicu kraju, postigli smo 4 pogodak i opet pad koncentracije u posljednjim minutima i taj penal koji je skrivljen. Tako da je sasvim, da kažem, i na neki način i normalno da ovi mladi momci imaju nedostatak koncentracije i rekao sam na poluvremena i sad posle utakmice ako treba da primimo pogodak neka bude na 3-0 i na 4-1. Tako da mojim momcima ništa ne zamjeram, nego im čestitam na još jednoj dobroj utakmici i idemo dalje u nastavak prvenstva. Ovdje zaista sve ekipe koje gostuju imaju izuzetno veliki problem adaptacije na ove uslove, na ovaj teren. Tako je bilo i danas. Jedna slaba procjena našeg golmana je omogućila domaćin pobjede 1-0, brzo je stigao i drugi pogodak. Mi mislim da smo 60 minuta sigurno kontrolisali utakmicu i igru, nismo uspjeli da dođemo do povoljnog rezultata, domaćinu čestitam na pobjedi. Željezničar u narodnom kolu gostuje u Leotaru, a Drina dočekuje lidera Radnik. Radnik, Laktaši i Rudar se nalaze na prve 3 pozicije u ligi i nijedna nije pobjedila Omarsku u Omarskoj, a samo je Radnik izvukao bod. Omarska je ove nedjelje savladala Laktaše sa 2-1, što im je prva pobjeda nakon 6 utakmica. A da su ovako igrali protiv ostatka lige, kao što igraju protiv vodećih, bila bi borba za vrh tabele. Laktaši su stali u Omarskoj i sada su na -9 u odnosu na vodeći Radnik. U 18. minuti Trivić u kaznenom prostoru ruši Kopanju i to je kazneni udarac, te drugi žuti karton za Trivića, pa Laktaši ostaju sa igračem manje narednih 70 minuta. Do penala se čekalo nekoliko minuta, s obzirom da je Trivić bio jedini bonus igrač u postavi Laktaša. Trener Bajić je morao mijenjati prvog golmana Kneževića i na gol staviti mladog Nikolića, koji je igrač ispod 21 godine. Siguran sa penala je bio Nikola Kopanja za 1-0. U 10. minuti drugog poluvremena Šikanjić šutira sa vrha kaznenog prostora, a lopta završava u golu za 1-1. Njegov 12. gol ove sezone. Veliku grešku Laktaši u odbrani prave u 82. minuti. Nesporazum golmana i odbrambenog igrača koristi Domuzin prvim svojim golom u dresu Omarske za veliko slavlje na tribinama. Laktaši ovim porazom zaostaju 9 bodova za Radnikom, a u narednom kolu dočekuju Sutjesku. Danas smo imali priliku da prisustujemo jednoj pravoj prvenstvenoj utakmici. Prava muška igra tokom svih 90 minuta. Naši momci prvo čestitao svojim momcima što su ostavili srce na terenu do kraja vjerovali da mogu 3 boda da ostanu danas u Omarskoj. Utakmicu je presudilo to što smo imali veći motiv
i veću želju da osvojimo ova 3 boda koji su nam bitni u trci našem cilju, a to je opstanak u prvoj ligi Republike Srpske. Ja svojim momcima ne mogu ništa da prigovorim, mislim da smo dali više od maksimuma, pogotovo kad smo ostali sa igračem manje u polju. Negdje od 20. minute, tad je Omarska povela 1-0. Mislim da je bila dobra reakcija kompletne ekipe sa igračem manje. Izjednačili smo, imali smo dosta prilika čak i da preokrenemo utakmicu. Na kraju pad te koncentracije, vjerovatno umor u toku utakmice koji je prouzrokovan teškim terenom danas ovdje, ali u svakom slučaju nemam zamjerke nikakve. Omarska i Modriča dijele 17. i 18. mjesto sa istim brojem bodova i istom gol razlikom, sa 7 bodova minusa za zonom baraža, a u narednom kolu gostuju Bsku. U narednom 22. kolu koje se igra ove srijede sastaju se Sloboda Famos, Bsk Omarska, Laktaši Sutjeska, Leotar Željezničar Sport Team, Drina Radnik, Borac Ljubić, Kozara Velež, Slavija Rudar Prijedor i u posljednjem susretu Alfa Modriča dočekuje Romaniju. Kao i uvijek. Dakle, pravi poznavaoci uživaju u Bavarija pivu još od 1719. Da, nazdravljali su sa njom i kada je Beethoven kreirao svoje besmrtne melodije. Čak i kada su brkovi bili popularniji od fudbala. Uživali su u njoj i u eri magičnih izuma. U Bavarija pivu uživaju i danas, zato što je njen ukus ostao isti kao i uvijek. Biti izvrstan je moguće. Odvaži se razbiti kalup. Potpuno novi Hyundai Tucson. Osnaži svoj svijet. Ioniq 5. Potpuno električan. X-Live Bet te časti. Potraži S-Bon i uzmi dodatnih 100% bonusa na prvu dnevnu uplatu svaki dan. 100% odlična prilika za zabavu te čeka na xlivebet.com, gdje igra nikad ne prestaje. Nema brige za gige, nema brige za gige. Ja se slikam gdje ko stignem, šaljem dalje, igram igre. Nema brige za gige, nema brige za gige. Širam dalje, igram igre, nema brige, imam gige. Ništa stres, ništa bijes, je lagan sam ko zlato, sve okej, sve za 5. Svega ima maksimalno, zovi na Face ili Insta. Ako trebaš me instat, WhatsApp, Viber ja imam. Biraj šta ti se sviđa, ne bagujem, ne štekam. Zbog brzine neta samo katujem te klipove. Zaril se i šteka, iz čarovnog paketa razni efekata 200. Ekipa spremna čeka, hoće večo da se zeza.